Kada odlučite reći ne stresu, put je vrlo jasan. Sigurno idete prema Cresu. Zovu ga najljepšim biserom Jadrana, ali i jednim od najboljih otoka Mediterana. Jer kada već s trajekta ugledate te prekrasne prizore pejzaža koji oduzimaju dah, na takav život lako bi se naviknuli. U okviru Lijepe naše od 1244 hrvatska otoka, Cres je najveći. Divlji i još uvijek neotkriven u potpunosti, može se pohvaliti i brojnim maslinicima, mnoštvu ljekovitog bilja kao i više od, zamislite samo, 1400 vrsta biljaka. Zvuči kao pravi hedonistički raj. U jednom takvom, u mjestu Filozići, živi obitelj Zlatkom. Oni su udobnost i mir grada odlučili zamijeniti seoskom idilom. I čim zakoračite u njihovo dvorište, osjećat ćete se kao da ste na nekom drugom planetu. Gospodine Igore, jedva smo vas pronašli, živite, tako se mene barem, potpuno udaljeni od civilizacije u punom smislu riječi i nama se to iz ove perspektive asfalta čini prekrasno. Jel griješim kad kažem da je prekrasno? Ja bih rekao da mi nismo pogriješili, a sad svako će znati za sebe. Kad ste došli ovdje vidjeli ste kolika je to razlika između svakodnevnog života u velikom gradu i tu, naravno, drugi su to poslovi, druge su stvari i prednosti koje se ima tu. Da, dakle, živjeti u skladu s prirodom nosi to, automatski postaješ drugačiji. Da živimo na nekom drugom otoku bi bili mi isto drugačiji, ne? Dakle, izabrali smo tu živjeti, mi smo iz Rijeke inače, ja i supruga, gradska djeca i došli smo tu na selo. Poljoprivreda, koze, ja radim u drvu, razne stvari. Vi ste tu osmislili jedan svoj proizvod kojeg zovete krotitelj. To je? Da, krotitelj je jedna jako uspješna, zadovoljan sam sa tom igrom riječi. Krotitelj je nešto što u stvari ukroti pršut. Dakle, kad mi ukrotimo pršut s ovim, možemo ga rezati kako hoćemo, možemo pršut dignut. Dakle, on je ukročen totalno i sad je na nama kako ćemo ga rezati. Na farmi su 2 kućice za iznajmljivanje, jedna za 2 osobe kraj bazena i druga za 4 osobe. Najatraktivniji je stakleni strop iznad kreveta kroz koji ćete vidjeti zvijezde. Kakva romantika! Ali to nije sve što nudi čarobni otok Cres. Kada poželite doživjeti zanimljivo iskustvo, put će vas svakako odvesti u Udrugu Ruta, čija svakodnevica uglavnom proleti u sušenju vune. Jedinu brigu predstavlja im otočka bura. Ova šarena i vesela družina okupila se kako bi očuvala izvorne vrijednosti ovog kraja, a zbog njih srećom ovčja vuna neće pasti u zaborav. Prije 20 godina na jednoj radionici tkanja okupili su se zanimljive žene, ali u biti glavna tema je bila problematika bacanja vune, da se od vune ništa ne radi. Rekli ste da se tone i tone vune u Hrvatskoj naprosto bacaju. Tako je, nažalost nema otkupa, nema prerade, vuna je kao sirovina zaboravljena i danas je tako. Naravno, postoji sad nekakve ideje, vuna se može koristiti u poljoprivredi, mi smo pokazali da se od vune može raditi razne stvari, dakle nema pletenja, nego ima filcove. Ručno rađeni predmeti od vune u raznim oblicima bez pletenja. Da, sve je moguće. Pogotovo kad sve navedeno režira creska ovca. Zahvaljujući okolišu u kojem živi, ona je mala, ali živahna i izdržljiva. Kažu, ovdje ih živi preko 150.000. Ova otočanka nikad nije u štali, što ju svakako čini prilično otpornom i prilagodljivom. Naravno, ovčarstvo je na Cresu oduvijek bila tradicija, a srećom ono postoji i danas. Možda je baš zato brdoviti šumovit otok prepun idiličnih pašnjaka dom i još jednoj životinji. Na najvećem hrvatskom otoku logično žive i najveće ptice. S rasponom krila od skoro 3 metra, težinom i do 15 kg, a brzinom leta od 150 km na sat, s početkom 20. stoljeća bijeloglavi supovi bili su rasprostranjeni na području čitave Hrvatske. No danas to više nije tako. Tako je, da. Uz otok Prvić, Plavnik i Krk, Cres je znači posljednje stanište bijeloglavih supova u Hrvatskoj. Zašto im se toliko sviđa na Cresu? Supovi, kvarnerska populacija, odnosno zadnja populacija hrvatskih supova, karakteristična je po tome što gnjezdi na liticama neposredno iznad mora, a zasigurno jedan od čimbenika zašto su ovdje i ostali kao posljednja populacija jest to tradicionalno ekstenzivno ovčarstvo koje je još uvijek u nekom manjem broju naravno, ali i dalje prisutno ovdje na Cresu. Nikad ne napadaju živi plijen, oni su strvinari.
znači jedu samo uginule životinje i to im je isto i plemenita funkcija u ekosustavu da su takozvana higijeničarska služba. No pazite, u njihovom prisustvu morate biti jako tihi. U sve ostalo već ćete se uvjeriti i sami. Povratak prirodi nešto je najljepše što vam se može dogoditi i baš zato nemojte uskratiti svojoj umjetničkoj duši odmor za pamćenje i krenite bez stresa put Cresa. Putovanje ruralnim krajevima Lijepe naše se nastavlja. Kamo vas vodimo u sljedećem nastavku? I to ćete doznati uskoro.